Tradicionalna manifestacija Šesta Vojvođanska olimpijada starih sportova koju organizuje Bečejsko udruženje mladih održana je juče na stadionu Fudbalskog kluba Vojvodina u Bačkom Gradištu. Učestvovalo je 19 ekipa sa po 5 članova, ukupno 95 takmičara iz Bečeja, Novog Bečeja, Zrenjanina, Kikinde, Srbobrana i Sombora. Oni su odmerili snage u 17 disciplina: ringlanju, odnosno bacanju potkovice, bacanju kamena s ramena, štulanju, džakanju, streljanju, kandžijanju, borbi časti, drgačima, kozani, pilcikama, skoku u dalj, preskakanju štapa, vranićanju, tokaču, natezanju mosora, pajvanisanju i krbanju. Učesnicima i posetiocima su se obratili Milorad Perišić iz Saveza sport za sve Vojvodine, koji je partner Bečejskog udruženja mladih u realizaciji ove manifestacije, i Dragan Kovačev, član opštinskog veća zadužen za privredu i preduzetništvo, a olimpijadu je otvorio Čaba Sileđi, član upravnog odbora BUM-a. Mislim da imamo jako dobru tradiciju i sa ponosom mogu da kažem u ime svih nas iz BUM-a da nam je ovo možda najbolja manifestacija koju imamo. Iz godine u godinu imamo sve više takmičara i što je najbitnije, održavamo taj neki sportski duh, fair play i druženje. Pobednik olimpijade je ekipa Bambola, drugi je Johnny Jima, treći je Drvoseče, svi iz sela domaćina ove manifestacije. I bez obzira na to što je kod svih bio izražen takmičarski duh, ipak su se složili da je najvažnije to što su se dobro zabavili. Ekstra je, mislim, sviđa mi se što je ovakva manifestacija održana u nekom ovde našem gradu. Evo, prvi put sam ovde i sviđa mi se za sad, baš je super, super i atmosfera, svi su raspoloženi, svi su vedri i baš je dobro. Prvi put smo ovde. I kako ti sviđa? Zanimljivo je. Doista zanimljivo. Happy days najbolji. Peti put već, znači ove šeste mi smo bili peti, ono već peti put. Sviđa nam se jako, jedva čekamo olimpijadu. Zadovoljni smo, zabavljamo se, super nam je. Po završetku takmičenja, Šesta Vojvođanska olimpijada starih sportova nastavljena je druženjem učesnika.